Novo Jazri, naslovnicu krasi Maja Car, kojoj je kćerka najveća motivacija. Amar Bukvić, glumac koji kaže da u njegovom domu nema podjela. Ljepotica i zvijer, Klara Vukojević i Alen Babić otkrili su slatke detalje svoje ljubavi. Verkstad dizajnerice Ajla Šarić i Leila Nuhić od kolegica sa fakulteta do svjetske popularnosti. Životna priča Madone, od kraljice popa do plastične lutke. I to nije sve. Saznajte koji hoteli su idealni za zimski odmor i praznične radosti. Mlada glumica Adna Hasagić kaže da je pozorište njen hram i utočište. Niste sigurni šta pokloniti voljenoj osobi. Donosimo vam preporuke poklona za nju i njega. Neka vas kroz praznike trese disko groznica. Zamirišite na luksuz. Ne propustite poklone i u ovom broju. Nova Azra na kioscima širom Bosne i Hercegovine.